Rusija će jačati vojni potencijal na zapadnom i severozapadnom pravcu kao odgovor na članstvo Finske u NATO, izjavio je zamjenik ministra inostranih poslova Rusije Aleksandar Gruško. Deo mera je već objavljen. Jačat ćemo naš vojni potencijal na zapadnom i severozapadnom pravcu u slučaju raspoređivanja snaga i sredstava drugih članova NATO-a na teritoriji Finske. Preduzet ćemo dopunske korake kako bismo pouzdano osigurali vojnu bezbednost Rusije, rekao je Gruško. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg danas je izjavio da će se Finska pridružiti alijansi u roku od nekoliko dana nakon odluke Turske da ratifikuje njenu pristupnicu, prenose mediji.